U Šidu je otvorena ovogodišnja 41. manifestacija Višnjićevi dani u znak sjećanja na srpskog Homera, a uz zvuke gusala i podizanje zastave. Prisutne je pozdravio Srđan Malešević, direktor kulturno-obrazovnog centra, i saopštio imena dobitnika Višnjićeve nagrade. Pre samog ovog čina otvaranja Višnjićevi dana i podizanje zastave prethodio je sastanak žirija za dodelu Višnjićeve nagrade i žiri je ove godine odlučio da Višnjićevu nagradu za životno delo za doprinos kulturi u našoj opštini ponese Radivoj Lazić, a Višnjićevu nagradu za stvaraoce do 30 godina ponese Nikola Kitić. To je danas u 12 sati žiri odlučio. U programu otvaranja održana je i promocija knjige Srbi i evropski kompozitori, publiciste Dejana Tomića iz Novog Sada, koji je sabrao i povezao evropske kompozitore i srpsku muziku. Da se zahvalim na tome što su me pozvali da predstavim ovu knjigu koja je zaista sa nekog stanovišta muzikološkog i istorije muzike Srba zaista zanimljiva, interesantna, pruža bezbroj podataka. U njoj se nalazi čak 228 evropskih muzičkih stvaralaca koji su posvetili pažnju Srbiji i srpskom narodu u raznim vidovima, dalje to pesme komponovane na vukove, tekstove, da li je to na Branka Radičevića, da li je to na neku muzičku temu u srpskom narodu, da li je to posvećeno nekom od vladara ili poznatih ličnosti u srpskom narodu i tako dalje i tako dalje. Promovisana monografija proglašena je za najbolje izdanje u oblasti muzike u Srbiji, a upotpunjuje i nastup guslara Petra Mišovića.